Pouka mitropolita Neofita Morskog. Gospode Isuse Hriste, pomiluj me. Presveta Bogorodice, spasi nas. Veliko je ime Presvete Trojice. Presveta Bogorodice, pokrij nas. I molitva rađa molitvu. I imat ćete radost, i imat ćete smelost i rasuđivanje. Imat ćete Hrista u sebi i ovo je ono što svetu treba. I svi planovi demonski vidjet ćete kako će brzo pasti i koliko će Hristos intervenisati. Sveti Pajsije je govorio, do tolikog stepena intervenisat će da će neki ljudi misliti da je drugi dolazak Hristov. Ali to neće biti drugi dolazak, kaže on. Biće Hristova intervencija da se ojača vera nekolicine. Vidite, Hristos ima plan. Budi hrabar, ne sumnjaj u njegovo postojanje i u život večni. Hoće da nam ga da li ga želimo? Sada polažemo ispite. Operacija o kojoj pričamo godinama je počela, verni, u svakom slučaju. Hristos je odlučan da napuni njegov brod novom posadom, koja će ga dovesti do sjaja pravoslavlja, koji je planirao, da bi ovaj sjaj, njegova svetlost doprla do naroda, do svih naroda i da postane pravoslavlje istinito. A sve drugo, godine Antihrista i tako dalje, nije sad. Oduvek je bilo Antihrista i sada ih ima, ali nije vreme Antihrista kako neki kažu. Ne, nemojmo da se varamo. Hajde da imamo jasnu viziju stvari, zajedno sa Hristom i niko protiv nas. Poučava nas mitropolit Neofit.